pratite nas na našem YouTube kanalu. Klikom na like i subscribe bit ćete obavješteni o novostima na kanalu. Vaša radiotelevizija Vogošća. Poštovani gledalci i slušalci programa Radio Televizije Vogošća, dobroveče. U nastavku pogledajte što smo pripremili u večerašnjem izdanju Vogošćanske hronike. Održana premijera dokumentarnog filma Zmaj od Bosne autora Avdije Huseinovića. Vogošćanski ribari organizovali akciju uređenja lokaliteta Ušća Ljubine u rijeku Bosnu. Sutra tradicionalna atletska trka u sklopu manifestacije Vogošćanski dani 2023. Nakon 7 mjeseci prikazivanja širom svijeta dokumentarni film Zmaj od Bosne autora Avdije Huseinovića imao je i vogošćansku premijeru u okviru manifestacije Vogošćanski dani. Film govori o Huseinu kapetanu Gradaščeviću, vojskovođi i osnivaču pokreta za autonomiju Bosne u 19. stoljeću. Dokumentarni film Zmaj od Bosne autora Avdije Huseinovića priča je Huseinu kapetanu Gradaščeviću, vojskovođi i pokretaču za autonomiju Bosne 30. godina 19. stoljeća, ali priča o jednom vremenu u kojem je trebalo donijeti važne i teške odluke koje su, kako je to kasnije historija pokazala, bile presudne za opstojnost Bošnjaka na ovim prostorima. Ja uvijek kažem, taj film treba pogledati, pa tek onda posle toga o njom pričati. I tako je bivao otprilike. Tek kad krene odjavna špica, onda se može o njemu razgovarati. Neku noć smo imali recimo jednu situaciju da smo prikazivali taj film jednoj grupi uglednih biznismena u jednoj privatnoj, zatvorenoj atmosferi. Skupilo se njih 30-40, željeli su da vidi taj film. I onda se još sat i po otvorila rasprava oko nekih detalja, nepoznavanja određenih činjenica, lokaliteta, prelomnih momenata, tako da je On je uistinu jedna pouka, a sama činjenica da ga je naš narod sačuvao toliko dugo, kao jedna od rijetkih ličnosti koju je isključivo narod čuvao u svom pamćenju, nije dao na njega i kroz predanja, i kroz narodnu pjesmu, i kroz brojne druge načine kolektivnog pamćenja, i zbog toga on je jedan tako nama jako važan lik iz 19. stoljeća, sigurno jedna od najvažnijih ličnosti uopće našoj historiji. Taj njegov pokret za autonomiju iz 1830. godina 19. stoljeća je nešto što je u stvari ideja vodilja i 1. marta, ideja vodilja nezavisnosti Bosne. Neko će to možda na neki drugi način objašnjavati, ali ta srž, iako je to tad bila ideja, iako je bio pokret za autonomiju. Na ovom dokumentarnom filmu Avdo je radio skoro 6 godina jer je trebalo prikupiti sve historijske činjenice iz perioda u kojem i nema baš mnogo zapisanih podataka. I sigurno ovo nam je napravilo neku prtinu da još brojne naše važne i događaje, a i ličnosti iz neke dublje prošlosti obradimo. I evo, otprilike ja planiram vrlo brzo raditi jednu priču o Drugom svjetskom ratu općenito, pa onda priču o Mehmedu Spahira, baš na ovom fonu nekako kako smo i Gradaščevića. Tako da prilično nam je u toj videoformi historija nepoznata. Imamo pisani tragovi, imamo istraživački radova, ali u ovoj videodokumentarnoj formi i nemamo baš projekata iz tog perioda. Dokumentarni film Zmaj od Bosne tako je nakon 7 mjeseci prikazivanja širom svijeta doživio vogošćansku premijeru u okviru manifestacije Vogošćanski dani. Svi posjetioci su u 2 sata trajanja filma dobili jasniju sliku o tome ko je bio Husein kapetan Gradaščević, ali i podatke iz perioda 19. stoljeća koje su postali uvertira za sva dešavanja u 20. stoljeću koje je nazvano stoljeće ratova i velikih promjena u Evropi. Pred sudom Bosne i Hercegovine nastavljeno je suđenje Miladinu Trifunoviću, kojeg optužnica tereti za učešće u napadu na bošnjačko stanovništvo sa područja Vogošće i Ilijaša od jula do decembra 1992. godine. Na još jednom ročištu iskaze je davao vještak odbrane Miodrag Novokmet. Na suđenju za zločine počinjene na području Vogošće
Vještak odbrane izjavio da optuženi Miladin Trifunović nakon ranjavanja nije komandovao Vogošćanskom brigadom Vojske Republike Srpske. Miodrag Novokmet, vještak vojne struke, rekao je da je po naredbi suda BiH sačinio nalaz i mišljenje u kojima je analizirao između ostalog raspored jedinica zaraćenih strana na Vogošćanskom ratištu, načela nadređenih i podčinjenih te preuzimanja komandovanja brigadom u slučaju onesposobljavanja komandanata. Vještak je naveo da je od 15. aprila 1992. godine na području Vogošće postojala teritorijalna odbrana sve do sredine maja kada se formira prvo Crnovrška, a onda Vogošćanska brigada. Brigada imala 5 bataljona, odjeljenje veze i pozadinsku četu, a osim Vogošćanske na ovom području su djelovale i Rajlovačka i Koševska brigada, kazao je vještak te dodao kako je prvi komandant brigade bio Jovan Tintor, a nakon njega komandovanje preuzeo Miladin Trifunović. Vukota Vuković je bio komandir operativne grupe Vogošća, koje su bile počinjene sve tri brigade, objasnije vještak. Tintor je zbog zločina u Vogošći ranije pravosnažno osuđen na 10 godina zatvora. Kvota 850 žuč bila je operativno i strateški najvažnija za obje zaraćene strane, s obzirom da, kako je rekao vještak, onaj koji je vladao ovom kvotom mogao je držati kontrolu kompletne Vogošće te doline Rajlovca. Kvotu 850 držala je četa policije, a sa strane su bile Rajlovačka, koja je držala 3/4 teritorije, i Vogošćanska brigada, koja je kontrolisala 1/4, pojasnio je vještak. Prema njegovom nalazu i mišljenju, komandno mjesto Vogošćanske brigade u septembru 1992. godine nalazilo se u upravnoj zgradi Prijetisa u Vogošći. Aleksandar Lazarević, branilac optuženog, potom je pitao vještaka o napadu armije BiH na brdo Žuč, na što je vještak kazao da se napad desio 11. septembra sa tri strane, Orlića, Volujka i sela Krstac. Prema navodima iz dokumenta koji su bili dostupni za vještačenje, Novokmet je naveo da je 6. oktobra 1992. godine uslijedila i druga naredba iz Korpusa za borbena dejstva. U te svrhe operativna grupa formira taktičku grupu Komanda odbrane Žuči, privremenu jedinicu koja je direktno počinjena operativnoj grupi, naveo vještak te dodao kako Vogošćanska brigada nije imala artiljerijsku jedinicu, već samo operativnu grupu. U dokumentu iz 28. decembra 1992. godine, kao komandant Vogošćanske brigade se pojavljuje Ljubiša Bošnjak, kazao je vještak i dodao kako po vojnim pravilima, u momentu onesposobljavanja komandanata, njegovu dužnost bez ikakvih odluka i naređenja preuzima načelnik štaba, a to je u slučaju bio Momčilo Kenjić. Trifunović je prema dokumentima koje sam dobio ranjen 18. septembra 1992. godine i od tada nije komandovao brigadom, zaključio je vještak. Suđenje se nastavlja 7. jula kada će državno tužilaštvo unakrsno ispitati vještaka. Jedan od najmlađih džemata u Vogošći, džemat Krivoglavci, broji više od 500 domaćinstava, uglavnom mladih bračnih parova, koji su iz različitih razloga odlučili svoj život graditi u ovom dijelu općine Vogošća. Vjerski život je veoma sadržajan, u džamiji se obavljaju dnevni vaktovi, a za djecu je organizovana mektepska pouka, koja je okončana krajem školske godine. Džemat Krivoglavci, najmlađi vogošćanski džemat koji je formiran 2016. godine izgradnjom prelijepe džamije. Džamija je najvećim dijelom sagrađena sredstvima donatora Abdulatifa Al-Saide iz Kuvajta, koji je odlučio da na ovom mjestu sagradi jedan ovakav vjerski objekat za svog brata doktora Abdulkerima. Po džamije i nosi ime po njemu. Ovo je najmlađi džemat na području opštine Vogošća. Još uvijek je honorarni džemat. Stanovništvo u Krivoglavcima pretežno je, čine stanovnici istočne Bosne, dakle Srebrenica, Sokolac, Goražde, nešto imamo stanovnika iz Sandžaka, pa čak i iz Tuzlanskog kantona. Dakle, ovo je mali džemat što se tiče mektepske nastave, imamo 30 djece upisane u mektebu i svake godine otprilike taj neki broj vrti se oko 30, neki odu, neki dođu, ali ono što je zanimljivo, većina djece su manjeg uzrasta od 1. do 3. razreda osnovne škole. Imam ove džamije, Hafiz Amir Efendija Nedimović u džematu organizuje brojne aktivnosti. Posebna pažnja poklanja se radu sa djecom, tako da su i ove godine po okončanju mektepske godine održane hatme. Prije 2 sedmice smo završili hatme ovdje u džami. Što se tiče djece ove godine, iz godine u godinu, posebno sa tom mlađom djecom se može raditi. Oni nekako to upijaju poput sunđera i iz godine u godinu je sve više napreduje.
Hafiz Nedimović ovom prilikom govori o važnosti mektopske pouke u odgoju svakog muslimanskog djeteta. Kod mene je običaj da prihvatam i onu djecu koja su u predškolskog uzrasta, kako bi se na neki način odgojila u ovom džamijskom duhu, kako bi stasavala uz ovu malo stariju djecu. I pored vjeronauke koju imamo u školi, mislim da je mektepska nastava nešto više od toga. Nije samo učenje određenih propisa, nego je to i druženje i odrastanje u tom nekom zajedničkom džamijskom ambijentu. Naselje Krvoglavci broji više od 500 domaćinstava. Većina stanovništva je na ovo područje došla nakon rata, sagradili kuće i tako postali dio džemata. Ovdje živi veliki broj mladih bračnih parova, pa se tako za džemat u Krvoglavcima može reći da je najmlađi i po vremenu osnivanja, ali i po starosnoj strukturi svojih džematlija. Članovi sportskog ribolovnog društva Vogošća u nedjelju 18. juna organizovali su akciju čišćenja lokaliteta Ušća Ljubine u rijeku Bosnu. Na ovaj način vogošćanski ribolovci pokazali su spremnost da učestvuju u ekološkim akcijama te da daju doprinos očuvanju životne sredine. Akciju je podržala općina Vogošća. Svjesni važnosti očuvanja životne sredine, članovi sportsko-ribolovnog društva Vogošća organizovali su ekološku akciju čišćenja i uređenja lokaliteta kod ušća rijeke Ljubine u rijeku Bosnu. Planirali smo znači danas, s obzirom da je i odgođena prva liga Bosne i Hercegovine, tako da smo imali taj dan da možemo iskoristiti i da uradimo ovdje ušće korta Ljubine i Bosne. Vidite, počela je već ambrozija, blizu je znači cvjetanja, svi znamo da je to štetan polen i po zdrave osobe, kamoli oni koji pate od alergija, tako da činimo sve da učinimo ugodniji život za građane Semizovca i nas ribare. Koliko je danas učesnika, imate svu potrebnu opremu? Pa mi smo svi donijeli sa sobom određenu potrebnu opremu, vidite, imamo 4 trimera, imamo ovih makaza, imamo grabnji vila, svega smo ponijeli što nam treba, kesa za ovaj sitni otpad da to očistimo. Mada smo danas isto bili planirali kad ovo završimo da uđemo u korito rijeke Ljubine, međutim, ove vode koje su nadošle to nam ne dozvoljavaju jer gore pored osnovne škole, ona desna obala Ljubine, stvara se pješće, rastinje raste, tako da se tu zaustavlja najlon i ovaj sav otpad koji od ozgo dolazi iz Ljubine. I Bosna i Ljubina su nadošle ovih proteklih dana zbog kiša, to vam ne ometa, jel tako, radove? Nama ometa znači što ne možemo prići blizu korita, ne možemo u koritu ući da bi očistili to nam smeta, a ovako ovo sve što je uz koritu rijeke, znači možemo to očistiti i počistiti. Nekada je ovdje bilo izletište, jeli, oni stariji Vogošćani pamte ovdje na ovom mjestu da se nekada dolazilo pa i kupalo. Pa jeste, kupalo se i na rijeci Bosne ovdje u Srakama, ispod mosta skakalo se s onog mosta, ovdje ovaj stari most, ovdje isto se skakalo, ovdje je bio bend na Ljubini, ovdje se kupalo, skakalo, tako da je bilo ovdje nekad baš pravo kad su bile čiste vode, vidjelo se dno na 2 metra dubine, izuzetno bilo lijepo. Evo što možemo apelovati na sve one koji trebaju malo više voditi računa o ekologiji, malo razvijati tu ekološku svijest. Pa vidite, samo znači oni koji žive blizu obala, da ne bacaju smeće u to rijeku, da nam ne zagađuju na taj način, da ne pravi nekakve deponije pored obala, jer vode kad nadođu one povuku tu deponiju i dalje je nosi. Vogošćanski ribolovci ovom akcijom su pokazali da su i veliki ekolozi spremni da daju doprinos i u drugim aktivnostima na očuvanju životne sredine. Podršku ovoj ekološkoj akciji pružila je i općina Vogošća. Općina Vogošća poziva fizička i pravna lica koja imaju neizmirena dugovanja prema općini Vogošća da izmire dug u cijelosti na način da izvrše uplatu na ime glavnog duga u cijelosti troškove sudskog postupka u cijelosti uz otpis zakonskih zateznih kamata. Više informacija o javnom pozivu možete saznati na zvaničnoj stranici općine Vogošća.
U okviru manifestacije Vogošćanski dan sutra će sa početkom u 19 sati u kafeu Asterix Amir Misirlić održati promociju knjige pod nazivom Smijem li ti reći da te volim. Riječ je o zbirci poezije u kojoj je autor iskazao svoje misli i osjećanja. Promocija je zamišljena na nešto drugačiji način, pa je predviđeno da Amirove stihove govori drugi, njegovi prijatelji i poštovaoci lijepe riječi. Poznati novinar, publicista i spisatelj Vogošćanin Amir Misirlić promociju knjige Smijem li ti reći da te volim upriličit će na potpuno drugačiji način od uobičajenog. Njegovi prijatelji, ljubitelji pisane riječi će u poznatom Vogošćanskom pubu čitati Amirove stihove. Za našu radio i televiziju pojašnjava zašto je to tako. Promocije su obično dosadne i ovo je pokušaj evo, iz godine u godinu da promocije učinimo malo zanimljivijim i da ih dignemo na neki drugi nivo. Ja se nadam da će sutra biti zanimljivo, da ćemo naći pravu mjeru između suza i smijeha, a to što će moji prijatelji, moji poznanici, poklonici onoga što pišem, govoriti moje stihove, većinom nešto ću ja ipak govoriti. Ovi zlobnici u mojoj familiji kažu da je to zato što ja ne mogu da zapamtim vlastite pjesme. Međutim, nije to osnovni razlog. Osnovni razlog je da želim da čujem te pjesme kad dobiju novu dimenziju. Jer kad pisac napiše nešto, kad napiše pjesmu, roman, priču, to ima jednu dimenziju i to je samo pola posla završeno. Drugu polovinu svaki čitalac završava sam kad to pročita i kad doživi na pravi način. I meni će biti izuzetno zadovoljstvo da čujem kako su ljudi doživjeli te pjesme, kako ih akcentiraju, šta tu naglašavaju, šta je njima posebno važno. Znači, ne želim da bude ljudima koji dođu na promociju dosadno, prije svega želim da meni ne bude dosadno. U ovoj zbirci se nalaze pjesme koje Amir piše već decenijama, a sam naslov nagovještava šta je glavna tema. Ima jedna pjesma na početku knjige koja se zove Sve moje pjesme su o ljubavi i koja kaže i kad nisam pisao o ljubavi, ja sam pisao o ljubavi i kad sam mislio da pišem o nečem drugom, ja sam opet pisao o ljubavi. Tako da danas je možda malo sramotno, pogotovo za nekoga u mojim godinama, da piše ljubavnu poeziju, ali na kraju krajeva ja mogu pisati samo ono što duboko iskreno osjećam. A to je ta ljubavna poezija i nadam se da nisam jedini i da će se mnogi sutra prepoznati u tome. Amir promociju ove, ali i ostalih knjiga premijerno organizuju u svom gradu i to sa posebnim emocijama. Pa 90% promocija svih tih knjiga koje sam ja objavio, a ima ih zaista dosta, desilo se prvo u Vogošći. Dakle, kad meni neko kaže da sam iz Sarajeva, ja onako izbacim odmah bodlje i kažem ne, ja sam iz Vogošće. Dakle, imam taj izraženi lokal patriotizam u sebi i uvijek nastojim da prva promocija bude ovdje među mojim prijateljima u mojoj Vogošći. Evo, nedavno sam nastupio kao gost na koncertu Mustra Orkestra i rekao sam ono kako sam pozdravio publiku na najjednostavniji, zapravo jedini ispravan način, dobro veče moj. Poseban gost na promociji bit će češki pjesnik koji će u svoje govoriti neke Amirove pjesme prevedene na češki jezik. Premijerno će pred publikom biti izvedena i pjesma To što boli, to se broji, koju su zajedno uradili i snimili Asmir Spahić i Amir Misirlić. Dođite i vi, svi ste pozvani. Manifestacija Vogošćanski dani nudi niz sportskih sadržaja. Jedan od njih je i tradicionalna atletska trka koja će se održati sutra u 18 sati na stadionu Hakija Mršo. Atletski klub Vogošće je ove godine u okviru manifestacije kultura i sporta Vogošćanski dani 2023 organizuje atletsku utrku na kojoj će osim domaćina članova atletskog kluba Vogošća nastupiti i djeca iz drugih klubova. Djevojčice i dječaci različitih uzrasnih kategorija će se takmičiti u više disciplina. Svake godine Atletski klub Vogošća organizuje tradicionalnu već utrku za djecu. Ove godine bit će 9 kategorija za dječake i djevojčice, 9 trkačkih disciplina od najmlađih od 4 godine do nekih 2600 godište. To su nam uzrasne kategorije. Ono što je važno napomenuti da svi oni koji se nisu već unaprijed prijavili mogu doći u srijedu u 18 sati na stadion Hakija Mršo i pridružiti nam se.
Ove godine odlučili smo da to bude samo unutar stadiona Hakija Mršo. Mi smo godinama radili našom Jožaničkom ulicom, međutim iz praktičnih razloga i budući da nam je stadion u jako lijepom stanju, to jest imamo atletsku stazu, odlučili smo to napraviti kao malo više kao pravo atletsko takmičenje gdje zaista će biti trkačke discipline od ovih sprinterskih preko srednjih pruga i dugih pruga. Nama se već najavilo 5 atletskih klubova koji će doći, ali pored atletskih klubova ja pozivam i ostalu dječicu da dođu da vide kako je zabavno, jer će tu više biti akcenat na druženje, na zabavi, na zdravom načinu življenja, odnosno promovisanje zdravog načina življenja, tako da, eto, bit će nam drago koga nam se bude pridružio. Okupljanje takmičara je zakazano za 18 sati na stadionu Hakija Mršo, gdje će se održati i takmičenje. Prema riječima trenerice atletskog kluba Vogošća Amele Prnjavorac, očekuje se učešće više od 100 dječaka i djevojčica. Osim takmičarskog dijela, djecu očekuje dobra zabava, druženje i uživanje, što je i cilj ovog događaja. Svi su dobrodošli i mogu se još uvijek prijavljivati. Ko veliko, mi već godinama imamo zaista veliki broj članova u atletskom klubu Vogošća i svake godine sve veći broj roditelja koji su zainteresovani da u mlađim uzrasnim kategorijama djecu upišu atletiku. Oni pored atletike mogu trenirati i ostale sportove. Važno je samo djeci razviti ljubav prema sportu, da se oni zdravo razvijaju, stvoriti im zdrave navike. Ono što moram napomenuti da je svaki put sve veći odziv, evo ove godine bit će preko 120 takmičara, tako da nam je zaista drago da iz godine u godinu za početak mogu doći da pogledaju. Ako se djeci svidi, neka nam se pridruže, mogu se upisati na licu mjesta u startne liste. Mi ćemo rado pomoći svima da oni istrče tu svoju trku. Ono što je još važno, da zaista svako dijete će, ovi najbolji će dobiti medalje. Za svako dijete smo obezbijedili barem prikladnu neku nagradu, eto da imaju neku motivaciju za dalji rad, a i eto da imaju neku uspomenu na Vogošćanske dane. Nakon održanih svih utrka uslijedit će svečano proglašenje pobjednika kao i dodjela medalja najuspješnijim takmičarima. Organizatori su simbolične poklone pripremili za sve učesnike. Iako sutra kalendarski počinje ljeto, prema kiši koja je padala duže od 2 mjeseca i niskim temperaturama, to se ne bi moglo reći. Svi oni koji planiraju gdje i kako ljetovati prate prognoze meteorologa uz nadu da će sunce koje je konačno zasjelo i toplo vrijeme i potrajati. Najčešće destinacije za koje se bosansko-hercegovački građani odlučuju su već godinama Hrvatsko, Crnogorsko i Tursko primorje, a rijetki se odlučuju za putovanja na planine ili neke druge turističke lokacije. Vogošćane smo pitali kako su planirali provesti godišnji odmor. Sezona godišnjih odmora počinje, pa tako i Vogošćani ovih dana razmišljaju gdje, kako i na koji način iskoristiti slobodno vrijeme i dane. Većina ih ne planira neka duža putovanja i višednevne boravke na moru ili u inostranstvu. Evo šta su odgovorili na pitanje gdje će ljetovati. Ljetovati u našem primorju, Neum. Je li djece tamo inače? Redovno, svake godine. Mala djeca i zbog djece, fino mi je, tu sam kod jednog gazde sve vrijeme, tako. Naakumulirate se pozitivnom energijom, odmorite uživati? Naravno. Privatni je posao u pitanju, nakupi se svega, onda tu se relaksiramo i to je to. Ili teško s djecom ići na odmor? Jesu mala djeca? Pa manja su djeca, ali kad se fino organizujete, nije. Idete svojim prevozom, stanete gdje hoćete, odmorite gdje hoćete, usput iskoristite i to je to. I kad putujete? Pa avgust. Inače je to avgust, prije škole i tako. Mislim da ću u Ulcinju, tu već idem dugo godina i to mi je poznata destinacija, ne volim mijenjati. To mi je provjereno, ispitano i ako Bog da, u avgustu. I volite more? A to obavezno. Gdje ću ljetovat? Pa ne znam, ja sam već iskoristio odmor, tako da ja se vraćam gore i moram počinjem sezona. A gdje si gore? U Luksemburg. Inače si Vogošćanin? Jeste, naravno. Šta radiš u Luksemburgu? Pa igram fudbal. I kako ide? Ide dobro, hvala Bog. U Hotonju. Penzioner u Hotonju, gdje će drugo? A ne planirate negdje putovati? Ne, ja u Banji idem, more ne volim. I kako provodite slobodno vrijeme? Radno u bašti. S obzirom da je dijagnoza loša, bašti, to mi je rehabilitacija. Ali je i užitak? Kako da ne? Vjerujte da ne znam još uvijek. Tek smo došli na ljetovanje. Gdje? Evo ovdje. Vogošće? Jest. A odakle ste inače? Iz Amerike. I kako je Vogošće? Pa, nama je dobro.
Ja uživam da šetam Vogošćom, tu sam rođena, a na selu uživam kod majke, sa ovcama, kokama, poljoprivrede malo i to je to. Restartujem se. Nigdje, vjerujte. Važno mi je te pare dati unuku. To mi je važnije, vjerujte. A inače, kako volite provoditi vrijeme? A, kući sa familijom. Ja inače sam familijarni čovjek, tako da vjerujte, jedva čekam s posla doći i sa familijom popiti kafu, razgovarati i tako. Pa planiram ljetovati u kanton Sarajevo. Trenutno sam imala u planu Budvu ako Bog da, ali ne znam to još, nismo baš isplanirali do kraja. Ideš porodično ili sa drugarcama? Porodično, jer sam još mlada. Uživaj duš. Hvala vam puno. Kao što su nam neki sagovornici rekli u anketi, za dobar odmor ne treba uvijek potrošiti mnogo novca. Važno je dobro se odmoriti u dobrom društvu ili u krugu porodice. Poštovani gledalci i slušalci, bilo bi to sve u večerašnjem izdanju Vogošćanske hronike. Hvala na pažnji i doviđenja.